Mi ovim projektom kompletiramo uređenje knjaževačke gradske pijace. Zatvoreni deo pijace je urađen pre nekoliko godina. Evo, svim uređenjem i ovog prostora dobijamo otvorenu pijacu koja će biti po najvišim standardima, sa parking prostorima, sa novim tezgama, sa kompletnim asfaltiranjem, sa svim onim što će pružiti određeni komfor i onima koji prodaju i izlažu robu na toj pijaci, ali i kupcima. Ovo je investicija koju realizujemo zahvaljujući Ministarstvu za državnu upravu, koje nam je zaista dalo značajna sredstva. 25 miliona je vrednost projekta, od toga je 20 miliona su sredstva ministarstva i bez njihove pomoći svakako da ne bi mogli da realizujemo ovaj značajan projekat. Nakon realizacije ovog projekta odvojit ćemo jedan broj tezgi za naše udruženja lokalnih poljoprivrednih proizvođača koja će biti i brendirana i koja će, nadam se, biti najposećenija od strane i knjaževačkih kupaca, jer na taj način želimo da podržimo i sve one naše knjaževčane koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Radovima je, odnosno ugovorom je predviđeno da se izvedu radovi na uređenju ovog prostora na način da se prvo reši odvođenje atmosferskih voda sa ovog platoa. Takođe, biće urađen deo vodovodne linije za postavljanje jednog nadzemnog hidranta, a nakon toga biće asfaltiran ceo ovaj prostor u više slojeva. Vidite da je u jako lošem stanju. Predviđen je i deo parkinga ovde, gde proširenje praktično postoji. Ovde jedan deo koji se i do sad koristio kao parking, ali bit će potpuno uređen. Naime, to će biti, ja mislim, jedan dobar prostor za ne samo korisnike pijace, nego već za ove ljude koji donose stvari da mogu tu da ih dovezu i dostave svoje vozilo. Samim projektom je predviđeno i postavljanje novih tezgi. Naime, 125 tezgi je predviđeno, tako da će i one biti ovde raspoređene. Projekat koji sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa programom za razvoj Ujedinjenih nacija, partnerstvo za lokalni razvoj, finansira projekte u slabo razvijenim opštinama, među kojima je i opština Knjaževac. To su infrastrukturni projekti koji treba da pomognu opštinama u razvoju lokalne infrastrukture i da se na kraju kraja spreči odliv stanovništva i poboljša životni standard. U Knjaževcu imamo projekat rekonstrukcije zelene pijace koji je budžetiran sa skoro 30 miliona dinara, od kojih će na radove otići preko 24 miliona. Projekat u Knjaževcu je drugo gradilište koje otvaramo i to je pre svega zahvaljujući odličnoj saradnji koju imamo sa predsednicima opštine Knjaževac, ali i podršci koju dobijamo od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Rok za izgradnju, za završetak rekonstrukcije je 4 meseca, odnosno od danas pa do 1. aprila. Ja se nadam da će pijaca biti po meri i za građane Knjaževca i da će 1. april doneti ne samo šale, nego i nešto konkretno i vidljivo na terenu za građane. Projekat partnerstva za lokalni razvoj se finansira iz sredstava kredita Evropske investicione banke, a jedinice lokalne samouprave učestvuju svojim sredstvima u visini od 15% investicija. Tako da ova pijaca građane Knjaževca će koštati znatno manje zahvaljujući kreditu Evropske investicione banke.